Košarkašice Radničkog nastavile su sa pobedama u prvenstvu prve A lige. U utakmici pretposlednjeg 21. kola koja je odigrana u Hali Park, Kragujevčanke su savladale tim Beočina sa 62-58. Već tokom prve četvrtine Radnički je došao do dvocifrene prednosti, koju je relativno lako održavao skoro do kraja utakmice. Ipak, uporne gošće su u finišu uspjele da priđu na zaostatak od 3 poena, 57-54, ali nisu imale snage i za rezultatski preokret. U pobjedničkom timu najefikasnije je bila Prvolovićeva sa 21, dok je na drugoj strani Stankovska ubeležila 16 poena. Bez obzira na rezultat meča poslednjeg kola koji će kragujevački tim kao gost odigrati sa ekipom Šapca, pripašće mu peto mesto na kraju ligaškog dela, a sezonu će nastaviti utakmicama sa ekipama koje su plasirane do 12. mesta u takozvanom play-outu. Neprijatno su iznenadile rukometašice Radničkog Lepenice KG. Porazom u Svilajncu od Radničkog Resavca 23-22 u utakmici osmine finala Kupa Srbije. Na početku meča domaći tim je stekao 3 gola prednosti, koju je kragujevački tim uspeo da anulira, posle čega se igralo po sistemu gol za gol. Ekipa iz Svilajnca je na odmor otišla sa 3 gola viška, 11-8, da bi u nastavku superligaš iz Kragujevca uspeo da povede sa 20-19. Ipak tu nije bio kraj preokretima, domaća ekipa je uspela da ponovo dođe do prednosti, na kraju i do zaslužene pobede. Svilajničku ekipu sa klupe predvodi poznati kragujevački trener Bojan Milentijević, dok je jedna od najvećih uzdanica iskusna Jelena Filipović, koja je u ovom meču postigla 3 gola, a najefikasnija je bila Radojevićeva sa 5 pogodaka. U poraženom timu Lana Žiga je 6 puta zatresla mrežu rivala. Radnički Lepenica KG tokom vikenda nastavit će borbu za superligaške bodove utakmicom sa ekipom Knjaz Miloša u Aranđelovcu. U prvenstvu prve lige za odbojkašice odigrane su utakmice 16. kola. Kragujevački klubovi ostvarili su polovičan učinak, a pobedu je zabeležio Radnički, koji je na gostovanju u Nišu savladao Student 3-1. Po setovima bilo je 25-12, 25-13, 22-25 i 25-19. Dosta lako Radnički je osvojio prva dva seta, a domaće su uspjele da iskoriste trenutak opuštanja i osvoje treći set, a već u četvrtom setu stvari su došle na svoje mesto. Ni pobjeda u Nišu nije donala pomak na tabeli odbojkašicama Radničkog, koje se i dalje nalaze na četvrtoj poziciji i u narednom kolu dočekaće lidera ekipu Jedinstva iz Stare Pazove. Iako se uoči utakmice u taboru kluba Smeč 5 razmišljalo o iznenađenju i eventualnoj pobedi, lajkovački železničar je u Balans Ali Artema izvajavao triumf maksimalnim rezultatom, sa kojim je ostao u trci za najviši plasman. Lajkovačnike su ovaj susret rešili u svoju korist sa 25-9, 25-15 i 28-26. U sljedećem kolu šestoplasirani Smeč 5 će kao gost odmeriti snage sa Lazarevcem za jednu poziciju slabije plasiranim rivalom. Posle dve vezane pobede u susretima sa najkvalitetnijim ekipama srpskog fudbala u ovom trenutku, Ekonomac će sutra od 18 časova u Zrenjaninu s ekipom Sasa odigrati zaostalu utakmicu 13. kola. Domaći tim je znatno slabije plasiran od aktualnog šampiona i lidera na tabeli, ali opšte je poznato da se Zrenjaninci nijednog trenutka ne smeju podceniti i da izuzetno neugodni mogu da budu na svom terenu. Kragujevačka ekipa je pokazala dobre igre u prethodnim duelima sa Marko Intermecom i Kluborom i na osnovu toga ni meč sa Sasom ne bi trebalo da ima drugačiji ishod. Duel u Lazarevcu zbog dva žuta kartona propustio je Predrag Rajić, koji će moći sutra da igra, a konačan sastav zavisit će od odluke trenera Ivana Božovića. Košarkaši Radničkog jutro su otputovali za Zagreb, gdje će boraviti sve do nedelje i u tom periodu odigraće dve utakmice. Najprije će se sutra od 20 časova sastati sa CDVitom u zaostalom meču 20. kola regionalne ABA lige. Do sada Radnički je 5 puta igrao sa ovim rivalom i uspio samo jednom da triumfuje. Sigurno je da je domaćin i sada u prednosti, što pokazuje i trenutni plasman na tabeli, ali uzdanica kragujevačkog tima David Simon kaže da će on i njegovi drugovi put hrvatske prestonice otići da ostvare dva vezana triumfa. You know, it's two tough teams. I think
if we can go in. Čekaju nas dve jake utakmice, odlazimo sa željom da pobedimo u oba susreta, ali bili bi zadovoljni ako ostvarimo i jednu pobedu na dva vezana na gostovanju u Zagrebu. Trener Miroslav Nikolić ukazuje na kvalitet dva predstojeća rivala, ali smatra da njegov tim nije bez šansi da zabeleži makar jednu pobedu na vezanim gostovanjima u Zagrebu. Očekujem da dobijemo oba dve utakmice, znači, ali pitanje se je realno to. Drugo, CDVT koji smo dobili ovde, a zadovoljan se sa jednom, da držimo korak sa ovima gore za Evropu. Sa još uvek aktualnim prvakom Hrvatske, Zagrebom, Radnički će se sastati u subotu, a početak tog duela zakazan je za 18 časova. I rukometaši Radničkog sutra će istrčati na teren, i to u Crvenki, sa kojom će se sastati u zaostalom meču 15. kola Superlige Srbije. Sigurno da kragujevački tim neće imati nimalo ovak zadatak, pre svega što će domaćinu predstojeća utakmica, koja će u hali Slobodan Čile Mišković početi u 18 časova, biti jedna od odlučujućih za opstajanje u društvu najboljih. Sa druge strane, može da raduje prikazana igra i pristup, koji su karakterisali igru Radničkog u prethodnom kolu, kada je ostvarena pobjeda u Nišu u duelu sa Železničarem. Upravo iskazano u tom duelu je i najveći zalog optimizma pred sutrašnje gostovanje u Crvenki. Na prvenstvu Kragujevca u šahu odigrane su partije sedmog kola, a postignuti su sledeći rezultati. Zlatanović-Ugrenović 1:0, Pavlović-Lazić 1:0, Marković-Novoselski 1:0, Rihterović-Mimović 1:0, a remijima završeni su mečevi Radović-Radovanović i Jovanović-Milošević. U vođstvu se nalazi Goran Pavlović sa 6, prati ga Slavoljub Marković sa 5,5, a Boroljub Zlatanović na trećem mestu ima 5 poena. Na četvrtoj i petoj poziciji su Zoran Novoselski i Božidar Ugrenović, tako bili su po 4,5, a šestoplasirani Slaviša Milošević ima 4 poena. Na sedmom mestu nalazi se Nikola Radovanović sa 3,5, Dragoljub Lazić je 8 sa 3, a Milan Rihterović sa 2,5 poena zauzima 9. mesto. Deseti je Bojan Jovanović sa 2, Luka Radović na 11. mestu sakupio je 1,5 poen, a poslednji je Predrag Mimović bez osvojenog poena. Otvaranje fudbalskog proleća na stadionu Čikadača. Nedelja, 4. mart od 14 časova. Direktan dvoboj za treće mesto na superligaškoj tabeli. Radnički Kragujevac, Vojvodina, Novi Sad.